Zoran Deket izabran je za novog predsjednika opštinskog fudbalskog saveza Prnjavor, odlučeno je na izbornoj skupštini. Deket, koji je i aktuelni predsjednik fudbalskog kluba Ljubić, ovu funkciju će obavljati u naredne 4 godine. Želim da se zahvalim delegatima skupštine. Danas smo održali izbor za predsjednika opštinskog fudbalskog saveza Prnjavor i želim da se zahvalim na ukazanom povjerenju delegatima za mandat period 2020. do 2024. godine. Ono što svi znamo ovdje, što sam pomenuo na skupštini, svi smo ljudi koji smo čitav život u fudbalu i svi imamo interes da radimo u interesu fudbala. Deket je podsjetio da je zadnjih nekoliko godina u Prnjavoru napravljen vidan pomak, prije svega u Ljubiću i na infrastrukturi. Da smo napravili dobre rezultate, što u omladinskom pogonu, što u seniorskom pogonu, kao nagrada za to došla je nagrada i pozivnica za učešće u prvoj ligi Republike Srpske. Što se tiče ostalih klubova, želim da kažem da će Opštinski fudbalski savez Prnjavor raditi zajedno sa Područnim fudbalskim savezom Gradiška i Fudbalskim savezom Republike Srpske na realizaciji projekata, na edukaciji kadrova, na edukaciji stručnog kadrova, dakle trenera i njihovim licenciranju, i da pomognemo svim klubovima, bilo da se radi o malom fudbalu, velikom fudbalu i u buduće i ženskom fudbalu. Prvi čovjek Područnog fudbalskog saveza Gradiška, kojem pripada Prnjavorski savez, istakao je da pozivnica za prvu ligu govori da se kvalitetno radi u Prnjavoru. Također, uručena su i određena priznanja od strane Područnog saveza. Ovom prilikom uručena je nagrada za najboljeg igrača Područnog fudbalskog saveza Gradiška, gospodinu Žižku. Nagrada Veliko srce, malo klub malog fudbala Obilić i zahvalnice načelnik opštine gospodinu Tomašu za razvoj fudbala na području Područnog fudbalskog saveza Gradiška. Skupštini su prisustvovali i predsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske Vico Zeljković i načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš.